Dobro večer u Dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović. Ovo je pregled najvažnijih vesti i događaja dana. Akcija Ministarstva rada pod sloganom Reci ne radu na crno promovisana u Novom Pazaru. Cilj – zaštititi zaposlene bez ugovora. Profesor dr. Marinko Žuvela na Novopazarskoj hirurgiji uspešno obavio 6 komplikovanih hiruških zahvata. Ovo je rezultat dobre saradnje i ranije potpisanog sporazuma Novopazarske opšte bolnice i Kliničkog centra Srbije. Nakon rekonstrukcije vodovodne mreže u Murskoj ulici počeli pripremni radovi za asfalt. Okončano sređivanje kraka koji spaja ulice Šabana Koče i Relje Krivatice. Mališani u susret Svetskom danu čišćenja pospremili školska dvorišta. Velika akcija sutra na 17 lokacija u Novom Pazaru. Fudbaleri Jošenice dočekuju sutra polet iz Ljubića. Sutra u Novom Pazaru vedro i sunčano. Ne odustajte od svojih prava. Upišite se u poseban birački spisak. Pozivamo građane Sandžaka da se upišu u poseban birački spisak kako bi mogli da glasaju na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. Bez upisa u poseban birački spisak nemate pravo glasa. U renoviranom salonu na starom mestu sa novim proizvodnim asortimanom nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne oseti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim! Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. U toku kampanje Reci ne radu na crno u Novom Pazaru je predstavljen projekat Vlade Srbije jačanje kapaciteta inspektorata za rad i podizanje svesti građana u cilju suzbijanja rada na crno. Prezentaciji su prisustvovali direktor inspektorata za rad Stevan Đurović, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenad Nerić, direktorka Uprave za bezbednost i zdravlje na radu Marina Furtula, načelnica inspekcije rada u Kraljevu Milesa Ćirović, kao i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Inspekcija rada koja pokriva Raški okrug sa sedištem u Kraljevu je sigurno jedna od 3 najbolje inspekcije na nivou inspektorata. Oni su u toku ove godine otkrili preko 1200 radnika na crno, rekao je direktor inspektorata za rad Stevan Đurović. Imamo smanjeni broj lica koji rade na crno. Doprinos tome je pre svega izmena zakona o radu, gde je svaki poslodavac u obavezi da pre nego što radnik stupi na posao mora da bude prijavljen na osnovno socijalno osiguranje. Problemi s kojima se mi srećemo je veliki broj subjekata koji kontrolišemo. U fazi smo tehničkog opremanja inspektorata. Radimo akcije nenajavljene, vanredne, prisutni smo svuda. Cilj projekta je suzbijanje rada na crno kroz podršku inspektorata za rad u borbi protiv sive ekonomije. Ono što je ključno, to je da je cela vlada Republike Srbije stala iz ovog projekta i da je ključna poruka koju želimo da u ovom kampanjom pošaljemo svim poslodavcima i svim zaposlenima jeste da stop radu na crno znači bolje za sve nas pojedinačno, za državu i bukvalno daje bezbednost pri zapošljavanju, bezbednost pri osiguranju, bezbednost za jedan budući život koji jednostavno sledi posle svakog našeg rada kada završimo i odemo u penziju. Ova radionica ima cilj podizanja svesti građana, pre svega i poslodavaca, o suzbijanju sive ekonomije koja će doprineti pre svega ostvarivanju prava radnika da imaju svoje prava na zdravstveno osiguranje, socijalno osiguranje, a pre svega povećavanje konkurentnosti onih poslodavaca koji poštuju zakon i koji prijavljuju radnike, a pre svega imaju na kraju korist svi građani. A
Aktivnosti koje će biti finansirane kroz projekat su dodatne obuke inspektora, informisanje građana kroz radionice i okrugle stolove o pravima i obavezama koje proističu iz zakona i podzakonskih akata koji uređuju ovu oblast, kao izrada interaktivnog web portala. Projekat jačanje kapaciteta inspektora za rad i podizanje svesti građana u cilju suzbijanja rada na crno podržala i ambasada Norveške u Srbiji. Profesor dr. Marinko Žuvela sa Prve hiruške klinike iz Beograda obavio je juče 6 složenijih hiruških zahvata na novopazarskoj hirurgiji zajedno sa lokalnim hiruškim timom. Da su operacije uspešno obavljene i da je zdravstveno stanje pacijenata zadovoljavajuće, potvrđeno je jutros nakon vizite. Inače, sam dolazak ovog eminentnog stručnjaka u Novi Pazar rezultat je dobre saradnje i ranije potpisanog sporazuma između Novopazarske opšte bolnice i Kliničkog centra Srbije. Radno i naporno bilo je juče, naročito u produženoj drugoj smeni na hiruškom odeljenju Novopazarske opšte bolnice, specijalista opšte i subspecijalista digestivne medicine, profesor dr. Marinko Žuvela sa timom lekara iz Novog Pazara, uspešno je obavio 6 operacija. Sve su to bili složeni pacijenti, mogu da kažem da Novopazarska bolnica ima vrlo dobar hiruški tim, ali mogu pohvaliti i anesteziju, instrumentari koji su vrlo obučeni. To su bili pacijenti koji su sa teškim plućnim oboljenjima, sa srčnim oboljenjima, sa stentovima i sve je prošlo bez ikakvih incidenata. Tako. Kile su bile malo zahtevnije da raz, sve su to bili redu ponovne operacije, tako da smo stirali 3 hiruga, 2 specializanta, oni su se menjali. Nažalost, ja sam sve vreme bio savio, tako se mora. Direktor Novopazarske opšte bolnice, dr. Meho Mahmutović, izrazio je zadovoljstvo uspešno obavljenim poslom. Ovo je deo saradnje, nastavak saradnje između Ministarstva zdravlja, u ovom slučaju Prve hiruške klinike i opšte bolnice Novi Pazar. U narednom periodu do nove godine ćemo imati niz gostovanja veliki poznati hiruških imena našeg zdravstva koji će ovde sa našim kolegama raditi složene operacije. To je mogućnost da naši doktori uz njih steknu još veće iskustvo nego što do sad imaju i da saradnja između Beograda i Novog Pazara bude na način kakav bi mi želili za dobrobit naših pacijenata. Ministarstvo zdravlja je dalo maksimalnu podršku opštoj bolnici Novi Pazar i ovo što je danas profesor Žuvela uradio, to je zaista zaslužilo veliku pohvalu. Kao što je profesor najavio, vizita je jutros potvrdila. Pacijenti su zdravstveno stabilni i dobro se oporavljaju. Koristim priliku da se zahvalim celoj ekipi, pogotovo doktoru Žuveli, koji je profesor doktor. Oni najbolje znaju koliko je i šta to uspjela, ali čim su na nogama dobro. On je juče bio najteža operacija i zato oni danas najbolje izgleda svih pacijenata. Ovi drugi pacijenti su isto sasvim u redu, svi su ustali na noge, što je jako bitno. Ima dosta starijih ljudi koji imaju druge bolesti, komorbiditet, koji su gojazni i tu su uvijek moguće sve komplikacije. Jako je bitno da se pacijenti posle operacije dignu na noge, a hvala Bogu ovaj narod ovde vidi, ono se diže, ništa mu nije. Šta god da smo mi uradili, evo ih šetaju i ništa im nije. I nas je fil kući otići za koji dan, neki danas odmah, a neki za dan dva, zavisi kakva je bila operacija. Za novopazarske hirurge rad u timu sa vrhunskim stručnjakom je, kažu, dragoceno iskustvo. Mi smo također te pacijente i slične operisali, ali svakako da usvajanje novih tehnika koje je profesor juče prikazao svima nama će nam u mnogome pomoći u daljem radu. Za mene je bila kao hirurga sa 30-godišnjim iskustvom iz hirurgije i izazov i zadovoljstvo i neopisiv događaj biti njegov asistent i asistirati sve vreme. Direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović je najavio da će i u narednom periodu u Novi Pazar dolaziti poznati stručnjaci iz oblasti hirurgije, a sve u cilju obezbeđivanja uslova da zdravstvena zaštita bude podjednako dostupna svima, zbog čega je i potpisan sporazum o saradnji sa Kliničkim centrom Srbije. U Novom Pazaru će sutra u organizaciji gradske uprave biti održano veliko čišćenje Novog Pazara. Ovaj grad deo je najveće svetske ekološke akcije povodom Međunarodnog dana čišćenja, koja počinje čišćenjem deonice Šanaca. Volontere na toj lokaciji pozdravit će gradonačelnik Nihat Biševac. Sutra će se raditi na preko 17 lokacija. Svetska međunarodna organizacija je inicijator cele ove akcije koja će se sprovesti na globalnom nivou, a za našu zemlju
inicijator sprovođenja ove akcije je Zeleni kulturni centar iz Sremske Mitrovice. Dakle, kako će to sutra izgledati? Od 10 sati kreću akcije, kažemo koordinirane akcije na više lokacija. Ja zaista imam ovdje spisak brojnih lokacija. Dakle, to je 17 lokacija gdje će se sutra onako udarnički sređivati. Ja kao član grupe koja je maksimalno angažovana na svim aktivnostima da grad zablista, i ovog puta sam u toj ulozi. Nisam bila jedina u pripremi i organizaciji ove akcije. U ovoj akciji su učestvovali i još mnogi drugi i dali svoj doprinos. I ono što će se sutra vidjeti i mnoge neke druge stvari koje građani neće biti u prilici da vide, ali su određeni ljudi dali svoj veliki doprinos. Dakle, velika akcija čišćenja sutra u Novom Pazaru. Neki su se već uključili. Kako? Vidjet ćete vrlo brzo u dnevniku, a sada o infrastrukturi. Nakon rekonstrukcije vodovodne mreže u Murskoj ulici u naselju Šutenovac, počeli su i pripremni zemljani radovi za asfalt. Okončano je i sređivanje kraka koji spaja ulice Šabana Koči i Relje Krilatice. U Novom Pazaru se uporedo sređuju centralne ulice i one u okolini grada. Juče je asfaltiran plato iza stare lučne zgrade, a radnici preduzeća Novi Pazar Put intenzivno rade kako bi stigli na vreme da asfaltiraju sve planirane ulice. Mehanizacija je danas bila i u Murskoj ulici gdje se odvijaju zemljani radovi. Asfaltu se najviše raduju najmlađi koji kažu da će sve biti lakše kada ispred njihovih domova dođe asfalt. Kada se asfaltira ulica, meni će biti lakše da dođem do škole, cipele će mi biti čistije i neće put više biti prljav. Kada se asfaltira ulica, bit će mi lakše da vozim bicikle, da vozim rolere. Neće biti više blata i prljavštine. Pa ja se inšala nadam za sve nas. To je nešto što nas raduje, da i mi prevaziđemo tu prošlost, što kažu, da gazimo blato i kamenje s kamena na kamen. Taj asfalt vredi koliko, što kažu, i život koji mi ovdje provodimo, da nam ulepša, da nam bude bolje i da ta djeca laganije izađu, da se ne spotiču, da se ne, šta ja znam, ne budu jednostavno ugrožene s te strane. Da imaju jedno zadovoljstvo, da se igraju baš veselo, vidjet ćete ako Bog da kad i ta asfalt krene tu, znači to će biti osmeh na licima, imali više djece. Nama znači ovo asfalt ovdje mnogo, jer ovdje je bilo ovo potjesna ulica, a drugo je i blato. Svake godine, evo 30 godina kako gazimo ovo blato ovdje. Kako sam došao ja ovdje da se doselio. E sad, mnogo je važno da se ta ulica asfaltira. Asfaltiran je i krak koji spaja ulicu Šabana Koče i Relje Krilatice, koji je značajan za meštane koji ovdje žive. Intenzivno se radi na više lokacija u gradu. Za sutra je planirano i da se završi Kolubarska ulica. Povodom obeležavanja Međunarodnog dana čišćenja, koji je sutra u vrtićima i školama u Novom Pazaru, danas je održana ekološka akcija sređivanja dvorišta. Njihova glavna ideja je da svaku u svojoj sredini može da učini mali korak u očuvanju prirode, čime će podstaći još nekog iz svoje okoline da učini to isto. Akcija će, kao što ste čuli maločas, biti nastavljena sutra, kada će gradske škole organizovano čistiti svoja dvorišta i okolinu. Da se prirode ne treba setiti samo jednom godišnje, podsjetili su nas mališani iz vrtića i seoskih škola. Oni su se posebno danas potrudili da od životne sredine stvore bolje mjesto za život. Deca su jako zainteresovana za svoju sredinu, a mi odrasli, odnosno naša dužnost je da svojim primjerima i svojim stavovima pokažemo deci kako oni da se brinu o svojoj budućnosti, svojoj okolini i svemu što ih okružuje. Jedan od načina na koji su deca iz vrtića Mladost i Naše dete obeležila ovaj dan jeste uz pomoć ekoloških igrica. Sve je to deo timskog rada. Jesmo, mnogo nam je bilo lepo. A kako su se predškolci snašli u tim igricama, objasnila nam je vaspitačica Alma. Deca su se odlično snašla, kao i uvek, jer deca vole organizovane aktivnosti na otvorenom. Mi svake godine organizujemo aktivnosti. Ekološka akcija u vrtićima deo je i gradske kampanje Da Pazar zablista, koja već daje rezultate, posebno u centralnim gradskim delovima koji su sve čistiji. Poziv da se uključe važi za sve građane Novog Pazara. Evo kako su to učinili školarci u ovom gradu.
Svetski dan čišćenja su ozbiljno shvatili učenici osnovnih škola Rastko Nemanjić iz Deževe i Kalifa bin Zaid al Nahjan sa Dojevića, pa kao stvaraoci lepog taj pogled prenose i na okolinu. Moje odjeljenje i ja odlučili smo da pokažemo svima kako je važno čuvati prirodu. Nosili smo rukavice, imali smo dve grupe i čistili smo, super nam je bilo. Osim pomenute dve škole, danas se čistilo i družilo i u osnovnim školama u Trnavi i Osaonici. Preko 1,5 milion dinara dobilo je ukupno 5 udruženja građana iz Sandžaka na konkursu Ministarstva državne i lokalne samouprave iz Budžetskog fonda za nacionalne manjine. Najveći iznos od 600.000 dinara dobila je akademska inicijativa Forum 10 za seriju Kontekst, koja će se baviti položajem i ostvarivanjem prava albanske, bošnjačke i bugarske nacionalne manjine. Ugovore za finansiranje 74 projekta nacionalnih manjina u Srbiji u vrednosti od 21,8 miliona dinara potpisao je ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić sa predstavnicima organizacija koje se bave nacionalnim manjinama. Ružić je podsjetio da Fond za nacionalne manjine nije bio aktivan skoro 15 godina i ukazao da je pokrenut prošle godine, kako kaže, skromnim sredstvima od 1,8 miliona dinara. Oblast kojom se po drugu godinu već bavimo jeste informisanje na jezicima nacionalnih manjina. Ono što je svakako veoma važno, to je da ovaj fond nije bio aktivan skoro 15 godina, da je pokrenut prošle godine sa veoma skromnim sredstvima, sa 1 800 000 dinara. Ove godine je taj iznos 21 milion 800 000 dinara. I mislim da će u svakom smislu i u svakom slučaju biti od pomoći upravo u ovoj sferi, dakle informisanja na jezicima nacionalnih manjina. I to jeste i opredeljenje predstavnika nacionalnih savjeta nacionalnih manjina i zato se i Vlada Republike Srbije i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave opredelilo da taj predlog prihvati. Ministar Ružić je istakao da za ministarstvo na čijem je čelu ova godina predstavlja godinu nacionalnih manjina. On je iskoristio priliku da pozove sve pripadnike nacionalnih manjina u Srbiji da iskoriste svoje aktivno ili pasivno biračko pravo i da uzmu učešće na izborima 4. novembra za savete nacionalnih manjina. Uveren sam da će svi shodno potrebama za afirmacijom i svog jezika i rada naravno na upotrebi, službenu upotrebi svog jezika i pisma i u prosveti, naravno i u baštinjenju tradicionalnih vrednosti i svega onoga što zakon praktično i predviđa, iskoristiti tu mogućnost. I to je naravno još jedan apel i poziv i mislim da je odziv svih na zavidnom nivou. Akademska inicijativa Forum 10 je na ovom konkursu dobila 600.000 dinara za projekat Kontekst koji se bavi pravima bošnjačke i albanske nacionalne manjine. Udruženje građana Forum za kreativno delovanje Pokret iz Novog Pazara dobilo je 350.000 dinara za projekat podizanja kapaciteta novinara za proizvodnju dokumentarnih sadržaja na bosanskom jeziku. Matici bošnjačkoj odobreno je 250.000 dinara za redovnu radiotelevizijsku emisiju sa iseljenicima Domo, kao i 200.000 dinara u udruženju povratnika Reintegracija iz Novog Pazara, koja će se baviti pregledom informisanja na bosanskom jeziku. Put popularnog malog turističkog mesta Saremsaklije u Turskoj sutra kreće oko 500 učesnika festivala folklora i drugih plesova iz Evrope i Azije. Organizacioni tim kreće iz Novog Pazara, odakle je i direktor ove velike kulturno-turističke manifestacije na Egeju Besim Biberović. Festival Saremsaklije Tropkhi organizuje se 13 godina. Ove godine održani su i festivali u maju i junu. Junski okupio oko 1000 takmičara. Pored takmičarskih večeri, učesnici uživaju i na predivnim plažama i obilasku kulturno-istorijskih i drugih znamenitosti regije. I ovaj festival uz brojne turske medije pratit će i naša televizija.
Novopazarska policija uhapsila je MS starog 58 godina u čijem stanu je pronašla više komada oružja i municije, saopštila je danas policijska uprava u ovom gradu. Policija je prilikom pretresa stana i drugih prostorija osumnjičenog pronašla i oduzela dve puške, dva pištolja i revolver, kao i 151 komad municije različitog kalibra u nelegalnom posedu, navodi se u saopštenju. Od MS su oduzete i lovačka puška, pištolj, dva bajoneta i 23 komada municije za koje je imao dozvolu. Zbog sumnje da je počinio krivično delo, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, MS je određen pritvor i on će biti priveden nadležnom tužilaštvu. Temi sporta, fudbaleri budućnosti pobedili su danas u Dobanovcima ekipu Novog Pazara sa 3:0 u prvoj utakmici sedmog kola Prve lige Srbije. Strelci za domaći tim bili su Đurađe Dobrijević u 21., Lazar Milošev u 29. i Vladimir Peralović u 90. minutu. Budućnost je trenutno sedmo plasirana na tabeli sa 9 bodova, dok je Novi Pazar na 14. mestu i ima 4 boda. Novopazarci će u narednom kolu dočekati tim Sinđeli, a budućnost će gostovati Bežaniji. Fudbaleri Jošanice dočekuju sutra Polet iz Ljubića u petom kolu zapadne grupe Srpske lige. Utakmica u Novopazarskoj banji počinje u 15:30. Izabranici Kenana Kolašinca pokušaće da započnu novu uspešnu seriju nakon što su minulog vikenda minimalno poraženi u Tutinu. To je bio prvi rezultatski neuspeh Jošanice u 2018. godini. Jedan od najiskusnijih u domaćem taboru, Edis Ibrahimović, je optimista. Teško nam je palo jer posle 10 meseci doživeli smo taj poraz, nismo se nadali, mislili smo da ćemo da nastavimo tu seriju neporaženosti, ali šta da se radi, idemo dalje, nadamo se već sutra da ćemo da krenemo u toj novoj seriji pobjeda, ako Bog da, i da nastavimo s tom pobjedom, ja mislim da ćemo biti prvi na tabeli. Novopazarski srpskoligaš je uspešno otvorio sezonu i treći je na tabeli sa 7 osvojenih bodova. Mi smo zadovoljni. Možda iš, eto, taj jedan bod je, mi smo se nadali u Tutinu da uzmemo, ali od tri gostovanja jednu kući smo igrali, 7 bodova, dosta dobro. Nadamo se sad da nastavimo i da idemo ka vrhu gore. Poslednje plasirani Polet jedini je bez osvojenog boda, ali Ibrahimović poziva na oprez. Ima tu par srpsko-ligaških igrača, Petrović, to je špic, dugo igra tu i može da zavara ta prva četiri kola, jer tu ima dosta mladih igrača na Ustivu Planju i borci iz Čačka, tako da nema opuštanja. Mi moramo sutra da, da startujemo s tom pobedom novom i da se održimo gore u vrhu. Utakmica Jošanica Polet igra se sutra u Novopazarskoj banji, počinje u 15:30. Sutra nas u Novom Pazaru očekuje oblačno i toplo vreme. Maksimalna temperatura tokom dana biće 27 stepeni. Sa zapada Evrope u zemlju stiže topao vazduh, tako da će tokom vikenda u većini mjesta u zemlji biti toplije i umjereno oblačno vrijeme. U Novom Pazaru u subotu oblačno i toplo. Temperatura će se tokom dana kretati između 17. i 27. podeoka Celzijusove skale. Duvaće blag sjeverozapadni vjetar brzinom 2 metra u sekundi. U nedjelju u Novom Pazaru sunce u prijepodnevnim časovima, a maksimalna temperatura 25 Celzijusa. Već naredne nedelje očekuje se novi toplotni talas, kada se očekuju temperature i do 10 stepeni više od prosjeka. Podsjećamo vas sada na najvažnije vesti i događaje dana. Akcija Ministarstva rada pod sloganom Reci ne radu na crno promovisana u Novom Pazaru. Cilj – zaštititi zaposlene bez ugovora. Profesor dr. Marinko Žuvela na Novopazarskoj hirurgiji uspešno obavio 6 komplikovanih hiruških zahvata. Ovo je rezultat dobre saradnje i ranije potpisanog sporazuma Novopazarske opšte bolnice i Kliničkog centra Srbije. Nakon rekonstrukcije vodovodne mreže u Murskoj ulici počeli pripremni radovi za asfalt. Okončano sređivanje kraka koji spaja ulice Šabana Koče i Relje Krivatice. Mališani u susret Svetskom danu čišćenja pospremili školska dvorišta. Velika akcija sutra na 17 lokacija u Novom Pazaru. Fudbaleri Jošanice dočekuju sutra Polet iz Ljubića.
Sutra u Novom Pazaru vedro i sunčano. Toliko o ovom dnevniku, Radio Televizija Novi Pazar. Hvala za pažnju i doviđenja.